Lepe vesti nam stižu iz Kraljevačkog hrama boginje Talije i ovih dana, slobodno možemo reći, ispisuje se nova istorija pozorišne umetnosti u Kraljevu. Ali da krenemo redom. Za predstave Trpele, Fleke i Crna ovca poznato je da se traži karta više. Reč je o izuzetnim predstavama Kraljevačkog pozorišta koje su ostavile jak utisak kako na publiku i kritiku, tako i na selektore brojnih festivala u našoj zemlji. Sada je stigla još jedna potvrda za to. Naime, odlukom selektora doktora Milivoja Mlađenovića, predstava Fleke, koju je po tekstu Tijane Grumić režirao Jug Đorđević, deo je takmičarske selekcije 67. sterijenog pozorja u Novom Sadu. U konkurenciji više od 50 predstava iz zemlje i regiona, Fleke su izborile mesto među 9 najboljih. To će biti i prvo učešće Kraljevačkog pozorišta na sterijenom pozorju od osnivanja, pa im ova selekcija, ili kako bi se fudbalskim žargonom reklo, ulazak u Ligu šampiona, predstavlja posebnu čast i veliko priznanje. Ja mislim da je ovo najuspešnija godina u istoriji Kraljevačkog pozorišta, bar što se tiče učešća na festivalima. I ti si izvukla lepu paralelu, to je fudbalskim žargonom rečeno, kada jedan fudbalski klub iz nekog malog mesta zaigra u Ligi šampiona. Eto, nama se to ostvarilo i posrećilo, ali ja moram da istaknem jednu rečenicu koju je rekao selektor sterijenog pozorišta, da nije imao dilemu kada je u pitanju Kraljevačko pozorište, nego trilemu. To jest, sve tri predstave koje smo radili u ovoj godini, i predstava Trpele, i predstava Crna ovca, i predstava Fleke, su po njegovom mišljenju bile u konkurenciji i zaslužile da budu na sterijenom pozorju. Nažalost, jedna predstava može da ode, on izabrao predstavu Fleke. Krajem prošle nedelje objavljena je i selekcija 58. festivala profesionalnih pozorišta Joakim Vujić, koji će ove godine biti održan u Kragujevcu. Teatar u gradu na Ibru učestvovaće na jednom od najstarijih pozorišnih festivala u zemlji sa dve predstave, i to prvi put u istoriji svog postojanja. U pitanju su Trpele, koju je po tekstu Bobana Skerlića i Milene De Polo režirala Aleksandra Kovačević, a koja je rađena u koprodukciji sa Šabačkim pozorištem, dok je druga Crna ovca, predstava koja je nedavno premijerno izvedena, a koja je po tekstu Vide Davidović režirala Snežana Trišić. Ove dve predstave su među 7 najboljih od ukupno 19 predstava profesionalnih pozorišta Srbije. To samo govori o kvalitetu koji je izašao na površinu nakon 10 godina mukotrpnog rada. To je sve ovo što se danas dešava, uopšte nije slučajnost. Kraljevačko pozorište 10 godina se podiže da bismo evo u ovom trenutku ubirali nekakve plodove tog rada. Ono što je interesantno, u celom pozorištu ne postoji euforija. Negde kao da mislimo pa nama to pripada. Možda zvuči prepotentno, možda zvuči uobraženo, ali negde toliko rada, truda smo uložili sve ovo, da sad kada dođete na steriju, naravno ste srećni, naravno da osjećate zadovoljstvo, ali negde duboko verujete da vama to pripada. Da vam pripadaju dva mesta na Joakimu i jedno mesto na steriji. Najveće smotri pozorišta u Srbiji. Festival Joakim Vujić ove godine biće organizovan od 7. do 14. maja u Kragujevcu, a sterijino pozorje od 26. maja do 3. juna u Novom Sadu. Sama selekcija na ovim festivalima već predstavlja veliku čast i uspeh, a verujemo da će Kraljevačko pozorište na pravi način odbraniti boje našeg grada i opravdati odluku selektora da se pojavi na ovim festivalima. A što da ne, ponovo nas obraduje i nagradama, i to, da ne budemo lažno skromni, potpuno zasluženo.